Draga braćo i poštovane sestre, da Allah dželle šanuhu kabuli naše ibadete, naše kurbane, za koje kaže Allahu poslanik alejhi selam kada pustimo njegovu krv i koliko je dlaka na njegovom runu, toliko Allah oprašta i grijeha. I ti se grijesi spiraju se insana kao kad drvo, kad ga tresete pa ono liše pada sa njega. I da Allah iščisti kroz kurban koji smo primili kao žrtvu, znajući da Allahu ne treba ni krv ni meso, nego da mu treba naš takvaluk, naša iskrenost, da bude jedan posticaj dodatni da čovjek iščisti svoj grijeh, svoj nijet u ibadetu Gospodaru svjetova. Taj nijet je ključ svega, draga braćo. Nijet da sve ono što radiš, da radiš u ime Gospodara koji te stvorio i kojem ćeš se vratiti. I uvijek kada čuvaš Allahov hatar i kada te taj hatar njegov na prvom mjestu, lakše hodiš ovim dunjalukom. Ali ako se predaš da ti hatrovi ljudi budu na prvom mjestu, nije džaba naš svijet rekao, nije se rodio koji je svijet ugodio. Ali kada se trudiš da Allahu dragom ugodiš, da radiš ono što traži On od tebe, zasigurno ćeš svojim postupcima ugoditi ljudima. I stoga vjerujte da se čišći od grijeha nego što ste bili prije kurbana. I tu svoju čistoću valja čuvati. Manite se komentara kakav je kod tebe kurban bio, koliko je bilo mesa kod tebe i koliko je bilo mesa kod mene. Jel te onaj prevario, nije te prevario. Nemojte prljati svoj nijet. Ako je prevario, njemu će ići na dušu. Pitanje je tvoj nijet za kojim si pristupio tome. Drugo što sam želio da skrenem pažnju je ostala događaj koji se desio na hadžu. I tu i opet imate komentara da Allah, dragi, sačuva. Kad insan da šeitanu, kad mu šeitan da elemenata pa pusti da on priča šta hoće. Pa imate, kaže ono, jedni, to su, kaže, nisu zaradili halal pare, kaže, pa su tamo umrli. Da Allah sačuva. Čovjek obavio hadž. Sa Arafata se vraća čisto od grijeha. I Allah ga tako uzme. Ko to ne bi želio od nas? Koji su razlozi to, o tom potom? Nemojte suditi prema onome što ne znate, što nemate informacija. Nije džaba Allah miljenika alejhi salatu wasalam rekao, dosta je čovjeku laži da prenosi tuđe riječi. Dosta je čovjeku laži da prenosi tuđe riječi. Za ta dešavanja koja se dešavaju kod čovjeka, prema istoj stvari ljudi drugačije gledaju. Pa znate, kad je bio rat, jedni su vikali šta se ovo dešava. Drugi su govorili kakvi smo malovi. A opet jedni su govorili hvala Allahu na svakom stanju. Istu stvar ljudi drugačije gledaju. Imate jedan primjer kada je jedan šejih da poduči svoga učenika kako ljudi te stvari drugačije gledaju. Pa kaže, doveo ga i našao trojicu insana koji uči Kur'an. I kaže mu, idi priđi onome prvom i opali mu šamar. Sad učenik gleda, ne može da to prihvati svojim razumom. Zašto da čovjeka udarim bez ikakvog razloga?
Ali kada si već pitao da moraš to uraditi, i on priđe i opali mu šamar. A ovaj čovjek popusti Kur'an, ustane, pa i njemu opali šamar. Sad se vratio kod učitelja, učitelj mu kaže, haj sad onom drugom opali šamar. Sad se on prepao, ne zna kako će reagovati ovaj drugi, već je popio jedan šamar. Priđe i opali mu šamar, a ovaj čovjek se samo okrene, pogleda u njega i nastavi da uči Kur'an. Hajde sad, kaže, opali šamar onom trećem. Sad kako nije dobio šamar od ono drugo, bilo mu lakše opaliti šamar i ovom trećem. I priđe i opali mu šamar. A ovaj ni mu kajeta. Uči čovjek Kur'an kao što je učio. Sad kad se vratio i kaže mu učitelj, vidiš, onaj prvi, on ti pravo prema šerijatu sudi, 1 za 1. Ti njemu šamar, on tebi šamar. Onaj drugi zna od koga je to što je dobio. I sve što se dešava u dunjalku zna od koga je. Ali kaže, želio da vidi preko koga je. A onaj treći je, kad je toliko ubijeđen da nema šubhe nikakve od koga je i zna da je zaradio, pa ga ne interesuje preko koga je. To je taj odnos, draga braćo, to je vjera. Vjera je jedan proces koji se dešava kod čovjeka. I ja i ti moramo stalno raditi na tome da tu našu vjeru Gospodara jednog jedinog ojačavamo svakim danom. Stoga su ashabi bi govorili, neka sam proklet ako mi jučerašnji dan isti ili gori od današnjeg dana. Moram dati nešto novo. Moram uraditi nešto novo. Da budem bliži svome Gospodaru. I treće što sam želio skrenuti pažnju, jedan dobar insan je preselio. Spremajući se za Bajram, imao jak moždani udar i preselio je. I onda, draga braćo, to je ona poruka dženaze i kada mi idemo stalno na dženazu, ali nikako da je uzmemo tu poruku od tog savjetnika koji šuti, a sve govori. Koliko je ovaj dunjaluk bezvrijedan. I on je stvarno prljav, ali ga valja živjeti. Toliko insana okupira i toliko posvećujemo pažnju bezvrijednim stvarima, prolaznim stvarima, a zapostavljamo ahiret zbog kojih smo stvoreni i za tu vječnost. Nije džaba rečeno, dunjalu će ti obećati sve i daće ti sve, ali ti kaže sreće ne da. Nemaš rahatluka. Stoga dunjaluka, draga braćo, uzmajmo samo ono što nam treba. I na to učimo i podučajmo našu djecu da se zadovolji onim osnovnim što im treba za život. Nemojmo ih previše ugađati. Nemojte biti od onih koji će biti daj, maj, šta god dijete zatraži, evo te. Dijete nema granice. Ono hoće da isproba, da vidi, da ima, ali ne zna to da cijeni. I ako se budeš predao djetetu, nećeš imati hajra. A to ti dijete neće na kraju biti baš tako zahvalno na svemu tome što smo davao. Jednom nemoj dati, ako si ga navikao, imat ćeš problem u porodici. Stoga, draga braćo, vjera je lahka. Lahka i jednostavna. Samo je treba tako prihvatiti i tako se odnositi prema ovome svijetu, boreći se za budući vječni ahiret, onako kako nas je podučio
Allahov miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, i molimo Allaha dragog da nam ta dunjaluk ne leže previše na srce, nego da budemo od onih koji će od njega uzmati samo ono što mu je potrebno, a da nam glavna okupacija bude ahiret i susret sa našim gospodarom. Ala inna ahsana al-kalam wa ablaga an-nizam kalamullah malik al-aziz al-allam كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.